Uvaženi saborci, gospodo, selam, i dozvolite da izrazim zadovoljstvo što sam danas zajedno s vama da podijelim radost ove promocije monografije 7. korpusa armije Bosne i Hercegovine. Dozvolite mi u uvodu da zahvalim se ekipi, pa mogu slobodno reći predvođeno s našim brigadirom Remzijom Šiljkom, koji nažalost zbog bolesti nije danas mogao da bude ovdje. On je trebao da obavlja ulogu moderatora koju sam ja preuzeo. I nadam se da ću ga dostojno zamijeniti, potrudit ću se, mada to nikad još nisam radio. Uložio je zaista ogroman trud, napor, energiju, a i cijela ekipa koja je učestvala u izradu ove monografije. I da odam i priznanje i zahvalnost svim onima koji su dali doprinos da se ovaj projekat realizira. Nije bilo to ni lako, ni da kažem, košta i truda i vremena i živaca, a i novaca. Nadam se ništa ne može bez novaca, a hvala drago Bogu, imali smo odličnu podršku u vladi kantona na čelu sa premijerom, našim saborcem, gospodinom Lendom. Imali smo podršku načelnika općine Travnik, svi općina Srednjebosanskog kantona i djelimično iz određenih općina, prvenstveno Savski Most i Tuč, iz Unsko-Savskog kantona i Ministarstvo za boračka pitanja kantona Unsko-Savskog. Ne u mjeri možda koju sam ja lično očekivao, ali ove dvije općine su kvalitetno govorile o ovom izazovu. I evo, hvala Bogu, danas smo ovdje u prilici da promovišemo ovu monografiju. Ja ne bih posebno govorio o promotorima, svi vi znate od generala Polutka, da nije on bio današnjeg ministra, našeg saborca, gospodina Selme Cikorića, ratnog načelnika štaba i komandanta operativne grupe Zapad, Liko Amira, našeg saborca iz ratnih vremena ovdje u Travniku, doktora historijskih znanosti, autora knjige o ratu u Srednjoj Bosni koji je prošle godine promovisao u Jajcu, inače djelatnika Instituta za zločine protiv čovječnosti u Sarajevu, i koliko znam, pridružit će nam se gospodin Jespić iz Zence, Batom, isto doktor historijskih znanosti, i on će biti jedan od promotora. Velika je pobjeda što smije ovaj projekat uspio izgurati. Ja sam zaista, koliko god sam ponosan na 7. korpus, kao najmlađi korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine, ali je vrlo prepoznatljiv i sa ogromnim jednim doprinosom i značajem u odbrani i oslobodilačkom ratu. Ponosan je na ovo djelo, jer iz više razloga. Prvo što je korpus koji je sastavljen po strukturi većinski, srednjebosanski, a po nekoj komandnoj strukturi možda je dominantno krajiški, koji u sebi imao, znači, pored većinski i dominantno srednjebosanske jedinice i jedinice, znači, dominantno krajiški. Korpus koji je objedinio kompletne resurse ovdje srednjebosanske, tada se okruga Travnik, doline Laše, doline Vrbasa, prijetljeni dvije opretne grupe iz koje je naslov opretne grupe Krajina i opretne grupe Zapad, koji postoje u svom kratkom bitisanju, da kažem, rekao sam da je najmlađi korpus sporiran 7. aprila 1994. a prvi je rasporiran 19. februara 1996. Ali zaista briljantni rezultat. I kad god govorimo o uspješnim operacijama Armije Republike Bosne i Hercegovine, sigurno je prva koja svako padne oblasti na pamet je operacija Vlašić. Pomeni opet prekretnice rata u Bosni i Hercegovini je Kupreška operacija, briljantna jedna pobjeda gdje smo iz dotadašnjeg perioda rata, koja smo ratovali protiv dva agresora,
znači Vojske Republike Srpske pod pomognutom tadašnjem Savezom Republikom Jugoslavijom i HVO-a iza kojeg je stajala Hrvatska Vojska Republika Hrvatska, dobili najzad jednog saveznika u ratu u Bosni, to je Hrvatske snage, HVO pod pomognutom za Hrvatsku vojsku i imali smo ga do kraja rata i zbog toga je prekretica rata. A mi smo i natjerali da uđu u Kupresku operaciju, do sada znači briljantna pobjeda u dotadašnjem toku izvođenja Kupreške operacije, jer mi smo Kupresku operaciju krenuli 19. oktobra, a HVO se uključio, čini se, 7.000 tih pregova, negdje u trećinu, tako. Prema tome, kako god je 7. korpus obezbijedio svoje mjesto u istoriji, nama koji smo sudionici, mi to znamo, mi ćemo to pamtiti, međutim, dolazi nova vremena, evo malo prije sam dao jedna ulazi, jedna intervju i ovaj snimatelj kaže, ali prosto da ćete se predstaviti. Znači, već je generacija koja je djelatna, koja radi, koja ne pamti nas ratnike koji smo vodili ratne jedinice armije Bosne. I zbog toga je ova knjiga dragocjena, jer i sutra kad nas ne bude, naša djeca, djeca naše djece, Bosna i Hercegovina, istorija Bosne i Hercegovine, imat će jedan kvalitetan zapis koji će svjedočiti u veličini nastanku, doprinosu, značaju 7. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ovom prilikom podsjetio bih na jednu još našu karakteristiku 7. korpusa, a mislim da je dominantno je nametno naš rahmetli komandant general Palarić. On nažalost danas nije s nama, znamo da je i kako je preselio, ali mislim da je svoje vojničke karakteristike nametnuo, prenio na počinjene komandante, na jedinice 7. korpusa. Mislim da smo vrlo brzo postali možda najmanevarskiji korpus Armije Bosne i Hercegovine, najofenzivniji korpus Armije Bosne i Hercegovine, iako smo bili mali, iako smo kratko bicali kao korpus. I to je njegov zaista historijski doprinos i uvijek kad kraljamo 7. korpus, ne trebamo to govoriti, stavljamo neki znak jednakosti. 7. korpus, jednako je rahmetli general Mehmet Alagić. Bez obzira što smo većina nas koji smo učestvovali u ovom projektu pripadnici 7. korpusa i obavljaju značajne odgovorne dužnosti u komandi u jedinicama 7. korpusa, od početka smo nametali jedan standard da pokušamo izbjeći subjektivnost. To je apsolutno, u apsolutnoj mjeri nemoguće. Međutim, i Remzija, a i one naše koordinacije koje smo držali, mislim da su obezbijedili neophodnu mjeru te objektivnosti i ovaj monografija ima taj kvalitet da je zasnovana u najvećoj mjeri na dokumentima, pa onda tek na svjedočenju. Obimna je, ogromna je, čini mi se, naš urednik obezbijedio da ima 777 stranica. O samoj knjizi govorit će više. Ja još jednom izražavam zadovoljstvo što smo danas u prilici da je promovišemo. Ugledala je svjetlo dana i još jednom hvala svima koji su pomogli da se to desi, jer to je još jedan garant da istina o ratu u Bosni i Hercegovini ostat će sačuvana i u pisanoj formi i da nam se neće desiti ono što imaju opće legali, što nije zapisano, nije se dogodilo. Hvala Bogu, traje tako, a sad je dao riječ kolegi, prijatelju, saborcu, generalu Luku, koji će govoriti o monografiji 7. korpusa. Selam i pozdrav malobrojnim prisutnim. Drago mi je da sam u prilici da govorim o ovako izuzetno značajnom dijelu koje će svjedočiti istorija u budućnosti. Promocija 7. korpusa je dijelo grupe autora najpozvaniji da govore i pišu o 7. korpusu Armije Republike Bosne i Hercegovine. U vremenu
Kada ne možemo promijeniti prošlost, ostaje nam da učimo iz nje, da izvlačimo pouke i iskustva i primjenjujemo ih u vremenu koje dolazi. Ovdje bih posebno napomenuo da autori monografije su se potrudili da na argumentovan, dokumentovan i nada sve istinit način prikažu opće stanje u Bosni i Hercegovini, u Srednjoj Bosni posebno. Potrudili su se, a ja mislim i uspjeli, da pokažu da se ništa nije desilo slučajno, već da su to vjekovne težnje naših susjeda kada je u pitanju Bosna i Hercegovina i njen u osnovi bošnjački narod. Ja još jednom posebno podlačim značaj dokumenata ili dokumentarnost ovoga dijela, ove monografije, jer kako historičari kažu, ovo što reče naš Ćuskić, zapisano je vrlo bitno, ali historičari najviše koriste dokumenta, dokumentaciju, jer ona je potvrda i ona je garant historije i historijskih činjenica. Zato je ova knjiga posebno vrijedna, jer je u istinu zasnovana na dokumentima, na argumentima, ja to posebno podlačim. Kako to historičari ističu, to je i najznačajnije, a to će se pokazati i u budućnosti, da na onome što su generacije prethodne, sadašnje učinile, da će se i buduće generacije oslanjati na to i da će imati od toga i itekakve koristi. Napori autora uloženi pri izradi ove monografije su vrijedni svakog poštovanja i uvažavanja. Sadržaj i način obrade pojedinih dijelova, poglavlja, podnaslova i naslova najpreciznije ističu vrijednosti svega onoga što je sedmi korpus, njegovi borci, njegove starešine, komandanti učinili u proteklom ratu. Iz sadržaja daju se zaključiti ciljevi agresije na našu zemlju, ciljevi agresije i na ovaj prostor, znači Srednje Bosne, šta je to agresor želio da učini sa ovim prostorom, a i naši ciljevi, ciljevi odbrambenih snaga, šta smo to mi željeli i šta smo na kraju krajeva i obezbijedili. Na ovom prostoru, kao što znamo, ogromne su snage agresorske i sa jedne i sa druge strane, i ciljeve koje su imali, a to je da ovaj prostor stave pod svoju kontrolu, jedan dio, jedan agresor, drugi dio agresor, drugi, a nama da ostane ništa. Mogu se istaći posebno pouke i iskustva iz analize svih ovih događaja koji su prezentirani u ovoj monografiji. Naša snaga u borbi protiv agresora, naša odlučnost i nepokolebljivost da i u najtežim trenucima ne pokleknemo, već da ostajemo uspravni i da se borimo do konačne pobjede. Kroz monografiju vremenski tačno je pokazano od onih prvih momenata organizacije odbrane preko jačanja jedinica na ovim prostorima, formiranja operativnih grupa, a posle i korpusa. Ovdje, kad se tiče i oko formiranja korpusa, obzirom da sam ja u to vrijeme bio u štabu vrhovne komande, sjećam se dobro opredjeljenja našeg komandanta, koji je ovo što i Ćuskić pomenu, da je sedmi korpus bio naj
najoperativniji, najviše bio za aktivna borbena dejstva, najviše težio tome, a posebno, evo, pomenuo on i komandanta Alagića, njegova ideja, jer je stalno, kad smo se sretali, govorio kad tad, ja ću doći u svoju krajinu. I tako je i bilo, i na najviše na insistiranje njegovo, na njegov predlog, a i vidovidost u prvom redu i komandanta Delića, a i nas u štabu koji smo to podržali, krenulo se i na formiranje 7. korpusa. To je se pokazalo istorijski opravdanim i to se pokazalo vrlo značajnim u narednim dejstvima, u narednom našem periodu naše oružane borbe. Ovde u knjizi, posebno evo i Fikret je istakao te ključne operacije koje su 7. korpus izdigli ili izdigle iznad ostalih i koje su praktično sa svojim pobjedama odjeknule u svijetu, ne samo kod nas, znači na našim prostorima. Posebno treba istaći da je snaga 7. korpusa, a i naše armije, utjecala na prekid sukoba sa hrvatskom agresijom, odnosno sa HVO-om, znači snaga, još jedno napominjem, 7. korpusa, a i ostalih u našoj armiji, i da smo, kad smo se udružili, bili mnogo jači i mnogo brže pobjeđivali jednog preostalog agresora. Da je to bilo ranije, bilo bi sigurno mnogo bolje i mnogo pozitivnije za ukupnu našu borbu, ali kad tad, i to je bilo dobro i poučno. Proučavajući i analizirajući ono što su autori argumentovali u monografiji, da se izvući poruka i pouka, da se može i da je dovoljno reći zašto je rat vođen, kako je vođen, i objasniti našu pobjedu, pobjedu koja je odjeknula u cijelom svijetu, pobjedu koju nisu očekivali posebno ni naši susjedi, odnosno agresori, pobjedu koju nisu očekivali ni u međunarodnoj zajednici i oni najnaklonjeniji nama, već su to, u to sumnjali. Izašli smo kao pobjednici, zahvaljujući svima, a posebno 7. korpusu. Ovde napominjem, a i u knjizi je to istaknuto, autori su istakli doprinos svih koji su pomogli u bitisanju jedinica na ovom prostoru, u bitisanju 7. korpusa i pružanju sveukupne pomoći za njegovo djelovanje na planu odbrane Bosne i Hercegovine. U timu autora, već je Čuskić donekle pomenuo, učestvovali su učesnici ili ljudi koji su bitisali u 7. korpusu, koji su do kraja poznavali stanje u 7. korpusu i koji su stvarno bili ti koji su i mogli da napišu ovako djelo, i ja im na to posebno čestitam i odajem svako priznanje. U monografiji se jasno ističe vrijednost i zrelost komande 7. korpusa, komandanta korpusa, komandanata svih počinjenih jedinica i komandi u cjelini. Značaj za istoriju ove monografije je veliki i ja se zahvaljujem još jednom autorima ove monografije. Hvala vam. Pošto je general Polutak govorio o sadržaju monografije, ja sam se odlučio da tim povodom govorim o nastanku i razvoju armije Republike Bosne i Hercegovine, a koji je svakako sadržan u ovoj monografiji. Dragi prijatelji, poštovani građani,
Sve vas srdačno selamim i pozdravljam. Povodom promocije ove monografije napravit ću kraći osvrt na nastanak i razvoj Armije Republike Bosne i Hercegovine kako bi mlađe generacije bolje razumjele, a mi se na to podsjetili kako je došlo do formiranja 7. korpusa. O tome će čitaoci opširnije pronaći u monografiji 7. korpusa koju im danas predstavljamo kao još jedno u nizu vrijednih dijela o historiji odbrane Bosne i Hercegovine 1992. 95. godine. Od 1986. do 1990. godine Savezni sekretarijat za narodnu odbranu Socijalističke i Federativne Republike Jugoslavije proveo je na insistiranje Jugoslavenske narodne armije značajne reforme u njenim oružanim snagama s ciljem jačanja uloge Jugoslavenske narodne armije i slabljenja moći republičkih teritorijalnih odbrana. Inače, oružane snage Socijalističke Jugoslavije sačinjavale su dvije komponente. Savezna vojska, odnosno Jugoslavenska narodna armija i republičke teritorijalne odbrane. Jugoslavenska narodna armija bila je direktno podčinjena Saveznom sekretarijatu za narodnu odbranu, a republičke teritorijalne odbrane bile su podčinjene republičkim sekretarijatima za narodnu odbranu i na taj način su one zapravo bile kao neke republičke vojske. Najvažniji rezultati provedenih reformi u naznačenom periodu bili su znatno smanjenje broja pripadnika republičkih teritorijalnih odbrana, naročito bosansko-hercegovačke, i njihovo izuzimanje ispod neposrednog rukovođenja i komandovanja od strane republičkih sekretarijata za narodnu odbranu i pretpočinjavanje Saveznom sekretarijatu za narodnu odbranu. Time su praktično republičke teritorijalne odbrane pretpočinjene direktno Jugoslavenskoj narodnoj armiji. To će se u organizaciji odbrane Bosne i Hercegovine i Hrvatske početkom 90. godina pokazati kao veoma štetna posljedica i očito godinama ranije planirana u Beogradu. I to ne samo radi poznatog izuzimanja naoružanja i opreme njihovih teritorijalnih odbrana u maju 1990. godine od strane Jugoslovenske narodne armije, nego i zbog blokade njihovih republičkih rukovodstava u ostvarivanju rukovođenja i komandovanja svojim teritorijalnim odbranama. Provedenim reformama republike su izgubile efikasnu kontrolu nad svojim republičkim teritorijalnim odbranama, ali su ih morale nastaviti finansirati kao i ranije. Po novom ustroju oružanih snaga Socijalističke Jugoslavije, komandante republičkih štabova teritorijalne odbrana imenovao je Savezni sekretarijat za narodnu odbranu, odnosno Jugoslovenska narodna armija preko njega. U kritično vrijeme 1991. godine komandant republičkog štaba teritorijalne odbrane Hrvatske bio je po nacionalnosti Hrvat, ali odan prepostavljenoj komandi u Beogradu, kao i komandant republičkog štaba teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine koji je po nacionalnosti bio Srbin. Republičko rukovodstvo Hrvatske nije moglo ostvariti saradnju s njim, te pripreme za odbranu od velikosrpskog agresora obavljalo preko svog ministarstva za narodnu odbranu i paravojnih stranačkih formacija, a nakon afere Špegelj preko svog ministarstva za unutrašnje poslove nad kojim je vladajuća stranka imala apsolutnu kontrolu. Time je Hrvatska bila u prednosti u odnosu nad Bosnom i Hercegovinom, čiji patriotski dio vlasti nije imao potpunu kontrolu ni nad svojim ministarstvom unutrašnjih poslova radi velikog broja kadrova koje je kontrolirala Srpska demokratska stranka na svim nivoima. Od policijskih stanica, centara službi bezbjednosti do republičkog ministarstva sa sjedištem u Sarajevu. Prilikom intervencije Jugoslavenske narodne armije u Sloveniji, komandant Slovenačkog republičkog štaba teritorijalne odbrane, Slovenac Hočevar, otkazao je poslušnost Beogradu i pretpočinio se predsjedniku Slovenije. Srbiji nije bila potrebna direktna republička komanda nad njenom teritorijalnom odbranom jer je preuzela kontrolu nad Jugoslavenskom narodnom armijom i preko nje nad svim teritorijalnim odbranama ostalih republika. Srbija je bila u potpunosti spremna za agresiju. Najteža situacija bila je u Bosni i Hercegovini koja nije imala ni jedan pouzdan i kvalitetan način za blagovremene pripreme od postojeće i očekivane velikosrpske agresije. Komandant Republičkog štaba odbrane Drago Vukosavljević i njegov zamjenik Fikret Jakić bespogovorno su slušali naredbe od svoje pretpostavljene komande u Beogradu.
dio vlasti tadašnje Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine, onaj koji je nastojao očuvati njenu teritorijalnu cjelovitost i ravnopravnost sa ostalim članicama Jugoslavijske federacije, svoj uticaj na teritorijalnu odbranu u predvečerje velikosrpske agresije ostvarivao je samo na lokalnoj razini, odnosno preko njenih starešina bošnjačke i hrvatske nacionalnosti u nekim okružnim i nekim opštinskim štabovima teritorijalne odbrane. Banjalučki okružni štab teritorijalne odbrane je čak, bez obzira na protivljenje republičke vlasti, s Jugoslavijenskom narodnom armijom aktivno učestvovao u agresiji Jugoslavijenske narodne armije na Hrvatsku 1991. godine. Republičko rukovodstvo to nije moglo spriječiti. Neki okružni štabovi teritorijalne odbrane, čiji su komandanti bili bliski republičkom rukovodstvu ili s njim sarađivali, bili su u problemu jer su bili podčinjeni komandantu Republičkog štaba teritorijalne odbrane i nisu smjeli ostvarivati saradnju sa organima civilne vlasti bez njegove naredbe. Također, neki opštinski štabovi teritorijalne odbrane, poput Jajačkog, koji su sarađivali s patriotskim snagama organima vlasti, bili su podčinjeni okružnim štabovima koji su djelovali protiv interesa Republike, odnosno bili već u stroju agresora na nju. Jajački opštinski štab teritorijalne odbrane bio podčinjen Banjalučkom okružnom štabu koji je Jajačkom čak naređivao da svoje pripadnike šalje s drugim jedinicama okružnog štaba Banjaluka u agresiju s Jugoslovenskom narodnom armijom na Hrvatsku. On to ipak nije činio i rad toga je trpio velik pritisak kako okružnog štaba odbrane Banjaluka, tako i komande 5. korpusa Jugoslovenske narodne armije iz Banjaluke. Situacija je bila vrlo komplikovana. Nije republičko rukovodstvo tadašnje Bosne i Hercegovine, onaj njegov patriotski dio bio nesposoban, uspavan i nezainteresovan za blagovremene pripreme odbrane, zašto ga mnogi optužuju pod utjecajem raznih propagandi, a naročito hrvatski. Bilo je blokirano na svaki mogući način. Ukoliko bi vršlo pripreme odbrane preko paravojnih formacija, bilo bi optuživano kao podstrekač rata. Mogućnosti preko MUP-a, kako sam već naglasio, bile su prilično ograničene. Uglavnom na kadrove bošnjačke i hrvatske nacionalnosti. Ali kada se situacija usložnjavala od jesen 1991. godine, kadrovi hrvatske nacionalnosti sve više su ostvarivali saradnju sa paradržavnom i antibosansko-hercegovačkom tvorevnom Herceg-Bosnom. Jedini mogući način, osim ograničene saradnje s dijelom teritorijalne odbrane i pouzdanim kadrovima MUP-a, bilo je formiranje oružanih snaga Patriotske lige. Ona je djelovala tajno jer je ipak bila ilegalna, iako je bila nužna. Do proljeća 1992. godine odbrana Bosne i Hercegovine od očekivane velikosrpske agresije bila je bazirana na dijelu teritorijalne odbrane, dijelu rezervnog sastava MUP-a i na Patriotskoj ligi. To nije bilo nizbliza dovoljno u odnosu na dobro naoružanu Jugoslavijensku narodnu armiju, dio teritorijalne odbrane pod kontrolom Srpske demokratske stranke, a kojem je Jugoslavijenska narodna armija vratila naoružanje i opremu, u odnosu na paravojne snage drugih srpskih stranaka, kao i na razne paravojne i policijske snage iz Srbije koje su djelovale u Bosni i Hercegovini. Ključan trenutak za preuzimanje komande nad teritorijalnom odbranom desio se nakon proglašenja državne nezavisnosti Bosne i Hercegovine u proljeće 1992. godine. Tek tada je njeno republičko rukovodstvo steklo uslove da preuzme komandu nad bosansko-hercegovačkom teritorijalnom odbranom. Prilično kasno jer je velikosrpska agresija već bila počela, ali nije moglo ranije zbog činjenice da je bila u Jugoslaviji, čiji je Savezni sekretarijat za narodnu odbranu upravljao njenom teritorijalnom odbranom. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine na sjednici 4. aprila odlučilo je da se u skladu sa njegovom odlukom donesenom dan ranije izvrši mobilizacija teritorijalne odbrane svih opština i grada Sarajeva i zahtjeva od Jugoslavijenske narodne armije da vrati na naoružanje, opremu i ostala materijalno-tehnička sredstva koja joj je oduzela. Naredilo je i mobilizaciju celokupnog rezervnog sastava milicije,
U skladu sa ranijim odlukama predsjedništva i vlade i Bosne i Hercegovine, ali i civilne zaštite u skladu sa vlastitim procjenama. Na sjednici 9. aprila predsjedništvo je donijelo odluku o objedinjavanju svih naoružanih snaga na teritoriji Republike koje su djelovale pod raznim oznakama i simbolima osim Jugoslovenske narodne armije i MUP-a. Svim oružanim sastavima naređeno je da se prijave opštinskim, okružnim i gradskom štabu teritorijalne odbrane Sarajevo radi stavljanja pod jedinstvenu komandu i dobijanja jedinstvenih obilježja. Štabovi su obavezani da izvrše njihov prihvat, evidentiraju ih i stave u funkciju odbrane. Oružanim sastavima koji se do utvrđenog roka ne prijave, zapriječeno je da će biti tretirani kao paravojne formacije prema kojima će se poduzeti odgovarajuće zakonske sankcije. Rok za prijavu bio je 15. april 1992. godine. Taj datum uzima se kao dan formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Imenovan je i novi komandant štaba teritorijalne odbrane Hasan Efendić jer je Drago Vukosavljević napustio Sarajevo. Teritorijalna odbrana dobila je zadatak od predsjedništva da u sadejstvu sa snagama MUP-a odbrani suverenitet, nezavisnost i integritet Republike Bosne i Hercegovine i zaštiti cjelokupno stanovništvo bez obzira na njegovu nacionalnost, a sa ciljem da se što prije obezbijede uslovi za dalji zajednički život svih građana u jedinstvenoj Bosni i Hercegovini. Predsjedništvo je 23. juna donijelo naredbu o promjeni naziva teritorijalna odbrana Republike Bosne i Hercegovine u Armija Republike Bosne i Hercegovine i organiziranju oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine. Štab teritorijalne odbrane prešao je u glavni štab oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine. Glavni štab oružanih snaga naredio je 17. jula formiranje u svim opštinama opštinskih štabova odbrane, odreda teritorijalne odbrane, protivdiverzantskih odreda i pozadinskih baza. Predsjedništvo je odredilo da se u nekim opštinama formiraju i pješadijske brigade ili pukovi koje bi bile pod komandom opštinskih štabova. Glavni štab naredio istog dana, a na osnovu iste odluke predsjedništva i formiranje nekoliko brigada i pukova oružanih snaga u Srednjoj Bosni, a koje su okosnice budućih brigada 7. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. To su 1. pješadijska brigada Bugojno, 1. pješadijska brigada Novi Travnik, 3. pješadijska brigada Travnik, 1. pješadijski puk Busovača i 1. pješadijski puk Vitez. Glavni štab oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine do jesen 1992. godine preimenovan je u štab vrhovne komande oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine. On je 9. novembra ponovio ranije naređenje za formiranje komande i jedinica 3. korpusa od ljudstva dotadašnjeg okružnog štaba odbrane Zenica, izbjeglica s područja Bosanske Krajine i domobilizacijom na terenu među domicilnim stanovništvom. Od borbenih jedinica trebalo je formirati jednu mehanizovanu brigadu Zenci, po jednu motorizovanu brigadu Bugojnu, to je 307. Travniku 312. i Zenici, i po jednu brdsku brigadu Busovač, 333. bez jednog bataljona, Gornjem Vakufu 317. u Travniku 306. Vitezu 325. bez jednog brdskog bataljona, Zavdovićima, Zenici i Žepću. Ovdje sam pod ovim brojnim oznakama naglasio samo ove jedinice koje su kasnije ušle u sastav 7. korpusa. Od jajačkih izbjeglica u Srednjoj Bosni trebalo je formirati jednu brdsku brigadu 305. i dva protivdiverzantska odrijeda pri opštinskom štabu odbrane Jajce. Također se imalo formirati po jedan brdski bataljon u Kaknju u sastavu Busovačke brigade i Novom Travniku u sastavu Vitežanske brigade. Naređeno je formiranje po jednog protivdiverzantskog odrijeda u Vitezu i Žepču, jednog do dva u Bugojnu, Busovači, Gornjem Vakufu, Novom Travniku i Travniku, dva u Zavidovićima, dva do tri u Kaknju i Zenci, te tri na slobodnoj teritoriji Donjeg Vakufa, odnosno Pruscu i od Donjovakovskih izbjeglica u Bugojnu.
Početkom januara 1993. godine odustalo se od jednog brdskog bataljona u Novom Travniku koji bi bio sastav Vitežanske brdske brigade i formirana je posebna Novotravnička brdska brigada 308. Okružni štab odbrane Zenca pretpočinjen je komandi korpusa, a opštinski štabovi odbrane brigadama. Sve postojeće brigade teritorijalne odbrane preimenovane su brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine. Brigade su bile pod komandom 3. korpusa, a protivdiverzantski odredi kao prostorne jedinice ostali su pod komandama opštinskih štabova odbrane. Do sredine jeseni 1993. godine ukinuti su opštinski štabovi odbrane i njihovo ljudstvo prekomandovano je u matične brigade armije. Već u septembru 1993. godine bio je dat prijedlog predsjedništvu Republike Bosne i Hercegovine za formiranje 7. korpusa. Ali uslovi i potrebe to nisu dopuštali narednih nekoliko mjeseci. Predsjedništvo 11. januara 1994. godine donijelo odluku o formiranju 7. korpusa armije. 26. januara ponovilo je svoju naredbu o formiranju 7. korpusa. U njegov organski sastav, prema prvoj naredbi o njegovom formiranju, ušle su jedinice 3. korpusa koje su pripadale operativnoj grupi Bosanska Krajina, a to su 17. slavna Krajiška brdska brigada, 27. brdska brigada, 305. brdska brigada, 306. brdska brigada, 308. brdska brigada, 312. motorizovana brigada i 325. brdska brigada. I jedinice operativne grupe Zapad, a to su 307. brdska brigada, 317. brdska brigada i 370. brdska brigada. Kasnije je izdvojen prvi bataljon iz formacijskog sastava 7. slavne muslimanske brigade, koji inače bio popunjen ljudstvo s područja Travničke regije i izbjeglica iz Jajce i Bosanske Krajine. I preformiran je u 37. muslimansku brigadu koja je pretpočinjena 7. korpusu. Busovačka brigada izdvojena iz operativne grupe Lašva i pretpočinjena 7. korpusu koji je dobio sjedište u Travniku od 15. aprila 1994. godine on je počeo sa radom. Hvala vam na pažnji. Hvala. Posebna mi je čast da se danas nalazim sa vama. To je iskreno od srca kažem, zato što je pred nama jedno veliko historijsko djelo koje će, ako boda, upaliti svjetlo da je se nešto dogodilo na ovim prostorima. Ja ću u svome izlaganju, kada sam se s Remzijom dogovarao šta bi mogao govoriti, mi smo se otprilike dogovorili da ponudim svoju retrospektivu na 7. korpus i na knjigu i na rat i na stradanje i na moje istraživanje magistarskog kasnije doktorskog rada. Kažem da sam prošao sve faze u ratu, od vojnika, komandira odjeljenja, voda, zamjenika čete, nadporučnika, kapetana, ponosan. Danas sam ponosan jer sam sve te faze prošao. 1000 se puta smrzao, 1000 puta i pokisao i ponosno to zagovorim ljudima. Čovjek bi rekao odakle to. Zato što sav toj trud koji smo uložili, danas kad smo napravili, naravno, nećemo pričati o tome na šta je to sve izašlo, ali ono što smo pokušali i ono što smo radili, zaista smo to uradili najbolje kako smo mogli. Drugo, ponosan sam na vojnike 7. korpusa, jer vi znate, ovdje se u knjizi to spominje, da je 7. korpus, ili tako da su vojnici i Jajca i ovih regiona bili u sastavu 3. korpusa, a kasnije će, jel tako, doći do odvajanja u zaseban, jel tako, korpus. Ono što bi još rekao jeste, a što je interesantno, kao vojnik, pješak, diverzant, kada sam čuo informaciju da će se odvojiti 7. korpus, mi smo kao vojska malo to skeptično prihvatili u Zenci. Zašto? Kako će sami? Hoće li moći? Veliki je to teren. Onda su to bile pretežno jedinice koje su bile, ajde da kažem, ne bi neko ne uzme pogrešno, izbjegličke brigade. Nema Jajca, Jajačka 305, ali tako brigada. Nema Busovači. Nema Donjeg Vakufa, Srbobrana, ali tako.
To su brigade koji nisu, znači i ti ljudi su imali već jednu vrstu traume, već su bili prognanici, ali je to kasnije, upravo taj moment, bio jači motiv da se više bore nego što smo mi, ne znam, u Zenici bili, jer su imali motiv duplo veći od nas u trećem korpusu. Jer zna da mu je tamo dom preko puta, preko one kose. A kada sam čitao roman Zilhada Ključanina, Šehid, i kad tamo oni u jednoj pećini pobjegli iz Sanskog mosta i čekuju pripadnike armije, a u stvarnosti doće ovi iz četiri sela da ih pokolju, i kako oni se tješe u toj šumi, u toj stijeni, u toj pećini, plakao sam ko malo dijete, jer oni su čekali nas, odnosno sedmi korpus. Nijek su nas ljudi čekali. Koliko smo osvojili, Allah zna najbolje koliko smo mogli. I dali smo sigurno o sebe. I sad nam je možda žao. Dosta puta pričam sa borcima koji kažu u retrospektivi što nismo više, što nismo jači. Ali tako je kako je. Jovan Divjak kaže u knjizi Zločini jugoslovenske narodne, u referatu Zločini jugoslovenske narodne armije u Bosni i Hercegovini, Zbornik radova, genocid, znači na 425. stranci, da je jugoslovenska narodna armija 92. godine imala 100 aviona, 50 helikoptera, 94 znači duge cijevi, 800 tenkova i 1000 transportera. Šta smo mi imali u to doba? Ja kada radim promocije, ja kada govorim i promotor sam i na drugim knjigama, sjetite se pravljeni cijevi, sjetite se ti otiti pušaka, sjetite, ja kada sam kroz borbena dejstva otišao, jel tako, i sreo sam se 325. brigadom, pa kompletne jedinice su imali izgorene puške. Pa odakle vam puške izgorene kada je sa Slivena? Izgorene puške. Znači, pravljene puške, izgorene puške, lovačko naoružanje, pogledajte na ono. Pa to je, ove podatke mi to stalno trebamo ponavljati našoj djeci da u startu paritet nije ni blizu nije. Ne može se mjeriti, nema parametra omjera. A što vi niste, a što niste osvojili o to? Zašto ovo govorim? Ne da su te jedinice, kao što sam rekao, osnovali sedmi korpus, nego su ukrenuli i kontru, vi znate, osvajanje Kupresa, kasnije Donjeg Vakufa, borbene dejstva, znači prema Krajini. Vrijedno, zaista vrijedno svakog spomena. Ja sam, kažem, već sam detakao da sam magistrirao, doktorirao, i sjećam se da kad sam ja, sa šefom katedri u Tuzli na Filozofskom fakultetu historiji razgovaram na temu šta ću raditi kao magistarski rad. Sjećam se da mi je moj šef katedri rekao, kolega, nemojte genocid, nemojte to, nemojte armija genocid to, nemojte. Pa profesore, zašto? Pa kaže, postoji jedan historijski proces da 30 godina treba da jedna stvar, jedna pojava, jedan proces da sazrije, pa tek se onda može nepristrasno hladne glave prič po smatranju i jednih i drugih i ovih. Kažem profesoru, ja nemam desne ruke, ja nemam desnog oka. Ja sam ustao teško ranjen da završim fakultet, da magistriram ove stotine knjiga da pročitam u zvuku jer su mi čitali drugi ljudi i da sad isključivo magistriram na temu genocida jer su ljudi s kojima ću razgovarati, s kojima ću ići od kuće do kuće, raditi istraživanja i ponuditi našoj djeci upravo to zbog čega sam to sve radio, a to je genocid. I dok ja sačekam ovih 30 godina, Bog zna hoću li ja bi živio. A koliko će sudionika, učesnika Armije Republike Bosne i Hercegovine biti s one strane na onom svijetu. Možda i ovo jeste jedan od razloga zašto naši novi historičari, koji danas, vi znate da postoji katedra istorije, jel tako, u Mostaru, postoji katedra istorije u Sarajevu, postoji katedra istorije u Tuzli, zašto se proizvodi novi kontingent, novi korpus historičara koji nerado ulaze, ja čestitam mladom kolegi Amiru koji je čvrsto uhvatio to i on to nosi.
Ja mu čestitam, ja sam ponosan na njega što ga poznaje. I što stalno nešto objavljuje, stalno nešto govori, jer nam je to zaista, zaista potrebno, istinski, je li tako, potrebno. Ja sam u svom magistarskom radiju radio 22 opštine, od Skenderbakufa, Kotor Varoši i tako da, radio sam devastaciju vjerskih objekata, svih vojnih formacija, i crkve, i katoličke, i pravoslavni. Pravio sam poređenja, šta je to armija, pod navodnim znacima, ne armija, jel tako, prostor koji je kontrolisala armija, koliko je crkava tamo stradalo, koliko je na prostoru gdje je HVO kontrolisao, to su frampantne činjenice i podaci. Međutim, ono što je jako važno, meni je žao što ga zaista nema ovdje, što mi je Remzija Šiljak jako pomogao prilikom istraživanja prostora Travnika. Ja mu želim sretno ozdravljenje, da nam ga dragi Allah očvrsti, pa da nam se Ahilde vrati da bude s nama i dalje, ali satima smo proveli razgovarajući o 7. korpusu. Satima smo razgovarali o svakoj pojedinačnoj brigadi i bataljonu. Ja sam bio frapiran koliko čovjek poznaje detalje. Detalje. Pa sam se nekad znao pitati šta da mi nemamo ovakvog čovjeka i još ovakvih nekoliko ljudi. Hoćemo li znati sutra šta je se u stvarnosti, jel tako? Šta je se dogodilo? Tada sam saznao za udruženje za zaštitu tekovina borbe Bosne i Hercegovine Srednjobosanskog kantona, koje tada sam saznao da nema finansiranje i tada sam saznao i žao, boli me. Ali znam da sam sa stranica skinuo sve i jedan broj koraka i pražljivo pročitao od početka do kraja i koristio fusnote. Tamo negdje, možda i vi koji ste bili u redakciji ovog časopisa, koji ste pisali svoje članke i ne znate koliko ste pomogli meni i ne znate kome još. I kad ste to opisali i objavljivali i stavljeni na internet, ne znate koliko ste pomogli ljudima. Evo ja iz daleke Zenice i preko Gose, evo niz prvi put me možda vidite, ja se danas zahvaljujem za korak i za ovo udruženje da postoji i da ne odustaje. I danas je svečanost, danas je jedan murbarek, jer ovo udruženje je iznjedrilo jedno kapitalno historijsko djelo. Čestitke od srca. Čestitke od srca. Pogledajte, sad ću malo podataka, što je zaista frapantno i što čovjeka istinski boli. Jedna moja kolegica, profesorca, odnosno nastavnica, učiteljica, ispraća djecu u 5. razredu, 9-godišnji smjer, mislim da je 5. ili 6. razred, kad se ona rastaje s tom djecom i radi jednu malu anketu, ispriča nešto malo na svoju ruku o Srebrenici i na kraju, poslije tog testa, pita djecu, dobro, evo ja sam završila, hoćete li mi djeco, nisu to više ni djeca, sad će oni, jel tako, čeka i sad i fizika i hemija, i hoćete li mi dati djeco, samo jedno pitanje reći našoj učiteljici. Ponudit ću vam 4 epohe. Srednjovjekovna Bosna, Turska Bosna, Srednjovjekovna Bosna, Turska Bosna, Osmanski period i savremena Bosna ovo. Sad. Šta mislite, djeco, evo papir, šta mi napišite jednu cedljicu, kad je bila Srebrenica? 90% djece je napisalo da je Srebrenica pala za vrijeme Osmanskog perioda. Ona je meni šokirana nazvala i rekla, moja su djeca, i poslije mog govora, i na osnovu postojećeg predznanja, slušajući u drugi o Srebrenici, rekla da se Srebrenica dogodila za vrijeme Osmanskog perioda. To je 1463. 1878. Mi još moramo raditi. Mi još moramo puno raditi. Ovo što se radi, ovo se sve mora podići na jedan veći, da se kvadrira, da se diže puno, puno više. Pogotovo je pred nama, historičarima, da se još radi i da animiramo druge, da se ne spava, jer svaki dan nas je sve manje i manje, odlaze ljudi, a jel tako, svako sa svoju, svaku ovu debelu knjigu, svakim odlaskom borca odlazi ovako jedna debela knjiga, koju više mi nemamo priliku da napišemo. Neki dan sam djeci pokazivao
Neki dan sam djeci pokazivao video snimak u kojem ministar Bosne i Hercegovine, Republike Bosne, Velibor Ostojić, govori, odnosno potvrđuje činjenicu koju je pročitala u televizija Srbije, televizija Beograd Srbije, u 7:30 su pročitali vijest koji kaže muslimanski ekstremisti su se dosjetili, su se valjda najstravičnijeg načina mučenja na planeti. Protekle noći srpsku nejač žive su bacali u kaveze lavovima. U Zološkom vrtu na Pionirskoj dolini tvrdi srpska straža sa Kromolja. Televizija Srbije, 19:30. Kasnije će, naćete na internetu Velibora Ostojića, da njega novinar kasnije kaže, evo, opet te pitam, jel se to dogodilo? On kaže, zaista je se to. Znate šta je pitalo mene moje dijete? Babo, je li taj čovjek normalan? Ali to se priča i to ljudi gledaju. To ima hiljade lajkova na Facebooku i na internetu. Tu će vremenom, ma hajde, pusti, i vi ste bacali živu djecu. To je proces. To ljudi gledaju. Pošto DV Arduba, mi u Zenci radimo jako puno i stalno objavljujemo priloge, patriotske, isključivo dokumentarne filmove, sve što radimo, radimo isključivo da se taj patriotski segment istakne. Jako puno ima videa i drugih videa strada. Međutim, pogledajte na YouTube, pogledajte jedan jako interesantan fenomen koji sam ja pratio, jer sam pregledao stotine sati i sam tražeći slike, detalja, sve što može poslužiti, jel' tako, u tom istraživačkom opusu. Primijetio sam jedan interesantan detalj. Kada tamo se pojavi neko svjedočenje naše televizije ili nekog tamo čovjeka koji je zaklan, gledao klanje, svoju vlastitu djecu i tako dalje, dole se komentariše, znate to sve. Najčešće Srbi komentarišu sa rečenicom, i vi ste nas za vrijeme Turske, i vi ste nas, ćele kula. Oni još žive u tom percepcijskom, valjda je to neko tješenje, jer ja nemam predstavu šta bi to moglo biti. U mom doktorskom radu ima jedan segment koji se zove, znači ja sam rekao da sam u magistarskom radu radio rušenje vjerskih objekata, a u doktorskom sam radio ideologiju koja je pokrenula da je to što će oni trebati uraditi, vrijeme drugi, a vidjeli smo svi šta je se dogodilo, da je to opravdano, čak i poželjan, jel tako, čin. I kada moje dijete sa mnom zajedno iščitava moj doktorski rad, kaže, pa malo su oni vas pobili koliko su imali želju i koliko imaju opravdanje, ono što je pokrijelo kad je pitanje motiv, kad je pitanje ideološka, jel tako, osnova. Kada ukalite internet, a internet nije naš, najčešći pojam kada ukucate generala, naš ponos kad ukucate ovog čovjeka, najčešća slika koja će se pojaviti ova. Da vam pomognem, neki podatak na internetu, da bi došao iz baze milijun podataka, postoji dva načina. Da ima dosta pregleda i onda ga internet od odgoga vadi iz arhive i stavlja ga gore, to je prvi način. I drugi, da se sistematski iz baze uzme i postavi gore. On tebe i njega servira i ti to platiš. Ovo je najčešća slika koja se pojavljuje posle naših heroja. Hoćete da vidite sliku koja se najčešće pojavlja posle komandanta Rasma Delića? Ova. Ovo je naš komandant. Ovo je naša dika i naš ponos. Ovo je na internetu. Od 30 slika, 15 je ovih. Ili 20. Ja sam, odnosno imala televizija i Baton, mi smo radili dokumentarni film po ovom Rasima, rahmetli komandanta našeg Rasma Delića, godišnjice preseljenja, i kaže mi njegov brat, u razgovoru kaže jedan interesantan i frapantan podatak. On kaže, neko je sklonio Rasimove slike sa interneta. A bile su i West Pointa, bio je sa svjetskim liderima, bile su kad je komandovao, bilo je na terenu. Jednostavno, kaže, neko je sve uzeo slike i odnio. I onda je ostalo ovo. Nek znate, to ste vi. Nije li to specijalni rat koji je još uvijek živ? Mi imamo jako dobar skor, jako dobre rezultate, ali nam je zaista,
jako loš marketing. Još malo ću samo slikama, slike sam upotrijebio da bude interesantnije i slikovitije vama. Kada onaj nečovjek ulazi u Srebrenicu, interesantno je, ne da Bog sakriti, na snimku Ratka Mladića koji ulazi u Srebrenicu, na snimku koji se kaže general Mladić, entering Srebrenica 1995, znači kada se na 8. minuti 54. pogledajte na gornjoj slici, na video snimku, se vidi da je Srebrenička pravoslavna crkva na svom mjestu. Ona je na svom mjestu. Ja sam razgovarao, to je crkva svetog pokrovljenja, Svete Bogorodice, ja sam razgovarao s oficirima Srebrenice i pitao sam Hamanda joj nema krova. Kaže, nema jer smo skinuli krov jer su stalno vidjeli granatiranje u Srebrenici. Pa je neko, kaže, od naroda, kad je skinuo lim sa nje, da pokrije vlastitu kuću. Pogledajte, ko laže, ko da ne laži rog. Ovo je crkva u gradu u kojem su bili, znate, i Žepe, i iz Bratunca, svi enklave, jer Srebrenica nije bila samo Srebrenica. To je to naše nedjelo i naša nedjelskost. Znači, ostala je crkva i oni su dobili svoju crkvu nazad, čim su ušli u taj grad. Druga slika, Donji Vakuf. Jedinice 7. korpusa ulazi Donji Vakuf. Tu je... Pardon? Na gornjoj slici vidite crkvu. Crkva se zove Uspeće od Presvete Bogorodice i Donji Vakuf. Evo, znači, gornja slika je sa video snimka. Sedmi korpusa ulazi u grad. I danas je ta slika tako tu. Međutim, odmah preko puta nje, Čašijska baš džamija Mokoćbjerga, 1582. nje nema. To je kad mi preuzimamo Srbobran. A kad oni uzmu Srebrenicu, tamo imaju crkve. A kad mi uzimamo, onda nema. Koliko ja znam, ova džamija je bila mjesto parkinga, a džamija Esme Sultanije je, jel tako, bila pijaca. Koliko se također sjećam prilikom istraživanja, ako da ne pogriješim, sjećam se da su čak iskopani bili temelji, da se ne znaju tragovi itd. itd. Ovo kao čovjek, ću reći na kraju. Već sam bio ranjen. Petak. Jedan naš objekat, jedan poslovni objekat u gradu, Šipad, je bio pretvoren u mešdžid jer nije bilo dovoljno prostora da ljudi klanjaju. Došli smo na džumu, a onda je imam, profesor dr. Šefik Kurdić, na džumi, visokim glasom, čestitao nam oslobođenje Vlašća. Nastalo je na džumi, na kojoj treba se šuti, veliko oduševljenje, ljudi su plakali, isto mala djeca. Slavlje, plać, ponos. Mi koji smo bili tada ranjeni, nama je bilo žao što nismo na Vlašiću. A generalno i staro i mlado je plakalo i blagosivalo 7. korpus svakog tog pojedinačnog vojnika koji je dao doprinos, makar jedan jedini korak, ali i jedinice za 3. korpusa koji su bili pridružene. I istinski smo se radovali tom i svakom drugom podvigu. Hvala vam kad ste smogli snage da napravite ovo monumentalno djelo. Ponosni smo na vas. Hvala vam. Hvala. Uvaženi saborci, kolege, autori i promotori, uvaženi gradonačelniče, dame i gospodo, zadovoljstvo mi je što učestvujem u ovom činu iz nekoliko značajnih razloga. Prije svega što 7. korpus predstavlja jednu vrstu najsvjetlijeg ili najpozitivnijeg lica Armije Republike Bosne i Hercegovine, pa i Bosne i Hercegovine u cjelini, koji svojom snagom, svojom veličinom i svojom monumentalnošću u vremenu svog postojanja, a i nakon njega, znače i vrijede znatno više od prostora ili broja ljudi koji su samo u njima tada učestvovali.
Mislim da za historiografiju svjetskih razmjera među velikim brojem savremenika iz sfere politike, analitike, vojne nauke, historiografije, još uvijek postoji velika enigma koju je naš prvi predsjednik i vrhovni komandant Armije Republike Bosne i Hercegovine, Ali Izetbegović, definirao kao čudo bosanskog otpora. Mislim da u ovoj knjizi, koja je sakupila jako puno dokumenata, činjenica, fakata, analiza, svjedočenja učesnika aktivnosti, možete naći ilustracije tog čuda bosanskog otpora, koje je svjetski relevantno i sasvim pouzdano vam mogu reći da se daleko temeljitije, ozbiljnije i sistematičnije izučava u obavještajnim, analitičkim, istraživačkim i drugim centrima po svijetu nego što se to dešava na prostoru Bosne i Hercegovine. Moji su kolege prethodnici govorili o tome. Međutim, ono što ovdje želim kazati jeste da bez neke lažne skromnosti mogu tvrditi da je posljednji rat proizveo jedan veliki broj knjiga koje govore na različit način o suštini, karakteru i pojedinostima rata za odbranu Republike Bosne i Hercegovine od dvostrane agresije. Prvo od agresije Savezne Republike Jugoslavije sa istoka, nakon toga od agresije Republike Hrvatske sa zapada, ali ne mislim da i jedna knjiga pojedinačno nudi više dokumenata, konkretnih činjenica, objašnjenja i ilustracija kao što to nudi monografija Sedmog korpusa. Na različite načine, negdje kao djelimični autor, negdje kao recenzent, negdje kao saradnik, učestvovao sam u izradi monografija drugog korpusa, drugih korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ovdje sam učestvovao kao jedan od autora i članova redakcijskog odbora i zbog toga to mogu kazati. E sad, ja znam da jedan značajan broj ljudi koji je presudno doprinio da Sedmi korpus bude to što jeste, da uđe u historiju kao jedna posebna vojna formacija koja je za vrlo kratko vrijeme svog trajanja napravila daleko više nego mnoge druge i poznate svjetske formacije koje su postojale znatno duži period, nisu danas sa nama. Neki su svoj život dali u toku rata, a Boga mi veliki broj njih i nakon rata. Žao mi je što neki zbog zdravstvenih stanja ili zbog stanja pandemije koja je u toku nisu danas prisutni, ali sam sasvim siguran da je naš dobri i duhoviti kolega Remzija Šiljak danas tu, da bi on sasvim sigurno našao način da kaže da ovo nije samo najvrednija, nego i najteža monografija koja je do sad proizvedena, da se može koristiti i za oblatne i za podloge, za koje kakve projektore, i da ima dimenzije koje su višestruko upotrebljive, ali ja se ne fokusiram toliko na njen objem i kvantitativne pokazatelje, ja se fokusiram na sadržaj ove monografije. Dakle, u tekstovima koji su ovdje sadržani naćete ono što svijet prepoznaju u Bosni i čemu se čudi i sa divljenjem priznaje, jednu vrstu slobodoljubivosti, pravdoljubivosti, hrabrosti i požrtvovanosti bosanskog ratnika, ali i bosanskih državnika i bosanskih ljudi koji su obnašali vlasti u državnim strukturama u ime Republike Bosne i Hercegovine. Na lijep način je to naš prijatelj Baton ilustrirao tim činjenicama o kojima ću u jednoj opasi malo kasnije reći još koju riječ. Ali ova monografija pravi jednu poveznicu posebno hrabrih, vještih, odvažnih i gizdavih bosanskih vitezova koji su bili prepoznatljivi na viteškim turnirima po Europi, bosanskih ratova koji su u sastavu osmanske
države predstavljali obično elitnu, udarnu i najupotrebljiviju snagu osmanske vojske, bosanskih regimenta u Austro-Ugarskoj carevini koje su predstavljale udarnu pesnicu carevine u vremenu dok je ona bila sila i snaga. Podsjećam, rat protiv fašizma na jugu Evrope odvijao se na prostoru Bosne i Hercegovine. Dakle, na čitavom jugu Evrope najteži period rata se karakterizirao bitkama, borbama i otporom fašizmu samo na prostoru Bosne i Hercegovine, u smislu organizovanih operacija i organizovanog ratovanja. Nije to nimalo slučajno, nije to samo zato što Bosna i Hercegovina ima planinu ili takvu konfiguraciju, imate sličnih terena i u drugim republikama, ali sa dobrim historijskim i suštinskim razlozima i političkim i moralnim i kulturološkim, Bosna i Hercegovina je izabrana kao prostor na kome se odvija i događa otpor i borba protiv fašizma na jugu Evrope. U ovoj monografiji ćete pronaći sadržaje koji su tada činili dušu ili suštinu naše snage kojom smo ostvarivali pobjede. Sedmi korpus je na određen način predstavljao i manifestirao snagu jedinstva i mentaliteta pobjednika. Jedinstva. Naizgled su spojene dvije operativne grupe u jedan korpus. Međutim, te dvije operativne grupe iza sebe su imale jako puno bitaka i jako puno pobjeda. Imale su različite iskustva do tada, ali jedan cilj. Sedmi korpus je na svoj način povezao Srednju Bosnu i Krajinu. Sedmi korpus je nalazio snage da kroz uticaj i rad svojih komandnih struktura ili najistaknutijih pojedinaca povezuje strukture vlasti i horizontalno i vertikalno. Povezivao je za to vrijeme postojeću privredu i davao prostora novim pogonima da počnu i krenu sa radom. Povezivao medije, povezivao različite pripadnike etničkih grupa u jednu formaciju, povezivao različita udruženja, pa čak na svojevrstan način predstavljaju sponu koja je spajala međunarodne organizacije između sebe ili grupe međunarodnih organizacija sa domaćim strukturama na ovom prostoru. To jedinstvo koje je gajio sedmi korpus i taj mentalitet pobjednika nije se priznavala nesavladiva, snažna ili opasna prepreka ili protivnik. Postojalo je pitanje na kakav način je prevazići, savladati, kako ga pobijediti. Nije se postavljalo pitanje može li se. I imali smo tu više nekakvih prilika, jedna promocija to ne dozvoljava, ali general Ćuskić je prisustvovao toj sceni kad je general Galovan, američki jedan iskusan general, došao i posmatra tamo iz Sturbeta prostor Vlašića, pita gdje su protivnici, a gdje su naše snage. Onda vrti glavom kad je čuo raspored snaga na terenu, kaže te protivničke linije su za vas nesavladive. Kad naš komandant Alagić kaže ne brinite se, bit će savladane. Šta je ono general kazao, dajte nam konopa i cepina. Bila, mislim, da. Tako je, tako je. Ta jedna vrsta mentaliteta komandanta, ali tima oko njega, komandanata na nižem nivou, je nešto što čini mi se da pomalo blijedi na ovom prostoru. Valja prelistati, valja čitati tekstove ove monografije, pronalaziti i crpiti snagu idejnosti, moralnosti, opredjeljenja, snage principa, snage stavova i pronalaziti inspiraciju i motivaciju istih izvora, istih korijena za postizanje pobjeda u novim okolnostima.
Sedmi korpus je na vrlo očigledan način predstavljao otjelovljenje ljudskih vrijednosti, vojničkih znanja i kvaliteta vojne organizacije, a pogotovo komandovanja. Imate veliki broj komandnog kadra i sastava sedmog korpusa koji je poginuo u borbi na prvim linijama. Od komandanata brigada, bataljona, o komandirima četa i vodova da i ne govori. Ali se i komandant korpusa, njegov zamjenik, različiti načelnici štabova, komandanti divizija u principu su komandovali sa prve linije ili sa samog zahvata fronta. Zbog toga je sedmi korpus bio tako ofanzivan, zbog toga su i njegove jedinice postizale takve uspjehe. Sa historijskog stanovišta ja sasvim izvjesno mogu kazati da je formiranje sedmog korpusa predstavljalo jednu vrstu prekretnice u odbrambenom ratu u Republici Bosni i Hercegovini. Nije formiranje sedmog korpusa značilo početak kraja rata, ali sasvim sigurno je označio kraj početka rata u smislu da je jedna agresija već bila uveliko zaustavljena, otupljena i oslabljena, druga agresija potpuno slomljena. U svojim operacijama sedmi korpus je od samog početka naznačio preuzimanje strateške inicijative na bosansko-hercegovačkom ratištu. I praktično sedmi korpus nije imao izgubljenih bitaka. Sedmi korpus je naznačio i jednu novu snagu takozvanih održivih uspjeha. Bilo je dotad uspjeha na nekim drugim pravcima koji se vrlo brzo relativiziraju. Sedmi korpus je imao taj kvalitet da svaki novooslobođeni prostor i sačuva. Kupreška operacija i zauzimanje Kupresa je jedna višestruko značajna operacija, iako možda ne simbolizira na najbolji način ono što je sedmi korpus, ali je možda na najbolji način učinila te prekretnice u ratu. To je prvi grad koji je Armija Republike Bosne i Hercegovine oslobodila i zadržala, ali možda ono što je još bitnije u svemu tome nije samo snaga koju je Armija Republike Bosne i Hercegovine pokazala, već i mudrost politike koja je tada stajala između nje. Tom operacijom je prekinuto savezništvo između dva agresora. Prekinut je pakt između Vojske Republike Srpske i HVO-a, takozvanih formacija jedne i druge, i HVO je direktno uzeo učešće u borbama protiv Vojske Republike Srpske. Za dalji tok rata i ishod rata ta operacija je značajna u tom smislu pogotovo. Ono što je Vlašička operacija uradila je bila jedna planetarna vijest. Ja se sjećam tih udarnih vijesti CNN-a o tome da Armija Republike Bosne i Hercegovine ulazi u završne korake oslobađanja svoje države, oslobođenje krov Bosne i Hercegovine. To je onako bila jedna vrlo efektna vijest. I dakle, sve to skupa govori o sedmom korpusu kao jednom najmlađem i najofanzivnijem operativnom sastavu Armije Republike Bosne i Hercegovine, i on je tu svoju dimenziju demonstrirao i dolaskom na prostor Bosanske Krajine. Ovo o čemu su moji prethodnici na jedan lijep način govorili, ta snažna motivacija da se jedan značajan dio boraca i komandnog kadra vrati svojoj kući bila je jednako toliko podržana od njihovih saboraca iz Srednje Bosne. Svi su pripadnici sedmog korpusa učestvovali u završnim operacijama oslobađanja Bosanske Krajine. I to je važna dimenzija vezana za sedmi korpus. Ono što ja mislim da iz ove monografije treba iščitati na jedan poseban način je nešto što sam neposredno nakon završetka odbrambenog i oslobodilačkog rata na prostoru Republike Bosne i Hercegovine spoznao u okviru
američke vojne teorije je takozvano manevarsko ratovanje. To ratovanje podrazumijeva ne samo manevar pokretom ili vatrom ili neku drugu vrstu vidljivog fizičkog manevra, nego manevar idejama. S druge strane, postoji jedna vojna teorija koja kaže, ona je historiografskog karaktera, da biste pobijedili protivnika, morate ga pobijediti na polju morala, na polju politike, na polju medija i tek onda na bojnom polju. Sedmi korpus je u svim ovim domenima moguće pobjede pokazivao jednu inventivnost i jednu vrstu manevra idejama. Naša moralna priprema boraca, komandnog kadra, političke i ukupne javnosti, bila je u značajnoj mjeri kreativna i mogu reći inventivna i razlikovala se od moralnog koncepta ostalih korpusa. Ali nije bila bazirana na propagandi i neistinama. Naprotiv, bila je bazirana i tada na činjenicama i predvidivim, realnim i provodivim projekcijama budućnosti. I to što je komanda 7. korpusa, njen komandant, komanda pojedinih jedinica i njihovi komandanti, predviđajući efektima svojih dejstava, naznačavali takve uspjehe, mnogima je djelovalo iluzorno i nemoguće. To se sve realiziralo. Uzet ćemo Kupres, uzet ćemo Komar, uzet ćemo Donji Vakuf, uzet ćemo Jajce, uzet ćemo Vlašić, uzet ćemo Sanski most, uzet ćemo Ključ. Sve se to dešavalo. A sve je to samo neku sedmicu ili neki mjesec prije toga vrlo često djelovalo potpuno neizvodivim. Ono što se u politici dešavalo na nivou neke od ratnih opština, na nivou okruga Travnik u to vrijeme, na nivou uticaja korpusa na politiku Bosne i Hercegovine, pa i međunarodno, to razbijanje ratnog savezništva između takozvanih Vojske Republike Srpske i HVO-a je direktna posljedica uticaja i djelovanja komandnog kadra 7. korpusa. Zbog poznavanja velikog broja činjenica i ideja. Ono što su mediji 7. korpusa radili i taj jedan specifičan način informisanja korištenjem neposredne uloge komandnog kadra, lista koji je izlazio, televizije i medija sa kojima je korpus sarađivao, također bilo vrlo uvjerljivo i vrlo motivirajuće. I konačno, ono što je u zamislima i pogotovo u načinu izvođenja dejstava činio 7. korpus, bilo je prepoznatljivo kao drsko, kao hrabro, kao vrlo originalno ratovanje koje je ulivalo snagu svim onima koji su bili u sastavu 7. korpusa, a proizvodilo jedan vidljiv strah kod protivnika na bilo kojoj strani. Dakle, u tom smislu mislim da je ova monografija na jedan vrlo korektan, vrlo argumentiran način izvršila jednu specifičnu misiju historiziranja moderne ratne prošlosti Republike Bosne i Hercegovine i to povezala sa nekim milenijskim tradicijama i vrijednostima Bosne kao države i specifičnog bosanskog čovjeka, bosanske duhovnosti, antifašizma i univerzalnih ljudskih vrijednosti i bosanstva na način da je to prepoznatljivo i prihvatljivo ne samo na prostoru Bosne i Hercegovine, već u znatno širim okvirima. S tog stanovišta cijenim da će ova monografija biti jedna vrsta materijala, štiva, izvora novih spoznaja i motivacije naših mlađih naraštaja da promoviraju istinu o Bosni, o njenim hrabrim ratnicima i braniocima, o armiji Republike Bosne i Hercegovine i 7. korpusu, u korist činjenica i istine, a ni na čiju štetu i ne na štetu istine. I mislim da se u tom smislu ova monografija razlikuje od mnogih propagandnih tekstova protivničkih ratnih formacija koje na svoj vrstan način pokušavaju pravdati
ili promovirati svoje jedinice ili svoje vrijednosti. Mi nemamo problem da ovu monografiju promoviramo u Banja Luci ili u Širokom Brijegu, nemamo problem da je promoviramo ni u Zagrebu ni u Beogradu, a nisam siguran da bi neke od njihovih formacija mogli u Travniku promovirati svoje monografije. Mislim da je to jedna od ključnih vrijednosti, pored svega ostalog što u vidu činjenica, tekstova i dokumenata sadrži ova knjiga. Sve vas skupa pozivam da oplemenjujete svoje spoznaje i svoje razumijevanje i poznavanje proteklog rata, čitajući tekst monografije 7. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Želim se vama, koji danas ovdje prisustvujete ovoj promociji, zahvaliti, ali isto tako svim autorima koji nisu danas ovdje prisutni, a učestvovali su u izradi ove monografije, izdavačima, redakcijskom odboru, svim saradnicima koji su pomogli u izradi ovog jako vrijednog djela, recenzentima, od kojih je jedan danas prisutan ovdje, lektorima i korektorima, onima koji su učinili likovno rješenje i štampari. Hvala vam na vašoj cijenjenoj pažnji i neka nam živi domovina Bosne i Hercegovine. Hvala i Sjeli. Ja bi se zahvalio svim autorima i iskoristio bi još samo jednu rečenicu. Mislim da kako god smo ponosni na naš 7. korpus, na njegovu kvalitete, historijski doprinos o odbrani i oslobađanju Bosne i Hercegovine, da ćemo imati razloga da se ponosimo i ovom monografijom. Jer uložen je veliki trud, napor, što reče Selmo, do sad su objavili monografiju prvi, drugi, treći, peti korpus Armije Bosne i Hercegovine, neke sam imao u rukama, neke još nisam, ali mislim da nema nijedne monografije o ratnoj jedinici sa prostora Bosne i Hercegovine urađeno na ovako jedan, po meni, sistematičan, metodičan način, sa nizom pregleda, dokumenata, mapa, i da ćemo imati razlog, bez obzira što nije prošlo ovih 30 godina, što kažu istoričari, te distance, da će izdržati vrijeme koje je pred njom, da će uvijek biti, znači, jedno naučno djelo zasnovano i utemeljeno na istorijskim činjenicama, i mi svi koji smo dali najmanji doprinos da ćemo se ponositi ovim djelom. Koristim ovu priliku da danas ovdje u Travniku i ispred svih nas koji smo ovdje ispred, i pošto i neke kamere snimaju, ovo će biti emitovano, čestitam sutrašnji dan državnosti Bosne i Hercegovine, građana Travnika, pripadnicima 7. korpusa, svim ostalim građanima Bosne i Hercegovine, a posebno da čestitam godišnje formiranja Travničke 312. 712. 312. brigade i 17. Viteške krajiške brigade, koje će sukladno ovim epidemiološkim mjerama sutra položiti cvijeće na mezar i neće ništa posebno drugo se održavati. Još jednom hvala što ste prisustvovali ovoj promociji i da vas služi zdravlje, čuvajte se i nadam se da smo uz pridržavanje svih ovih mjera propisani uspješno priveli i u ovu aktivnost. Hvala vam na pažnju.